Dobroveče, pratite vesti. Nezadovoljni poljoprivrednici koji protestuju širom Srbije objavili su posle sastanka sa Anom Brnabić da ima saglasnosti oko premija za mleko za sve kvartale, ali da nije postignut dogovor o suncokretu. Ministar poljoprivrede Branislav Nedimović rekao je nakon sastanka za RTS da je sastanak trajao 9 sati i da je prekinut kako bi poljoprivrednici obavestili svoje kolege o rezultatima razgovora. Predsednica vlade Srbije Ana Brnabić izjavila je danas posle jučerašnjih višesatnih pregovora da vlada može da pomogne poljoprivrednicima, ali da ne može da garantuje cene proizvoda i da se meša u tržište, jer bi to uništilo privredu i budžet. U Staroj Pazovi su poljoprivrednici svoje traktore pomerili pored puta, pa tako centar više nije blokiran za saobraćaj. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić boravit će naredna 2 dana u Briselu, gde će razgovarati sa generalnim sekretarom NATO-a Jensom Stoltenbergom, a potom u dijalogu sa premijerom privremenih prištinskih institucija Albinom Kurtijem uz posredovanje Evropske unije pokušati da nađe rešenje za situaciju na Kosovo i Metohiji izazvanu odlukom Prištine o preregistraciji vozila i ličnim kartama, ali i sva ostala otvorena pitanja koja su podigla tenzije u Južnoj pokrajini i zapretila bezbednosti Srba na Kosovu i Metohiji. Predstavnici Srba sa Kosova i Metohije sastali su se sa direktorom Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petrom Petkovićem. Poručili su da zemlje Kvinte podržavaju jednostrano proglašenu nezavisnost Kosova, a njihovi ambasadori podržavaju i odluke koje Priština donosi, uključujući i onu u vezi sa tablicama. Medijima se, kažu, obraćaju zbog ozbiljnosti poruke koju su primili na jučerašnjem sastanku sa ambasadorima Kvinte, koji nije bio otvoren za javnost. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković rekao je da su predstavnici država Kvinte načinom na koji su prenosili svoje poruke srpskom narodu na Kosovo i Metohiji pokazali pod kako teškim okolnostima delegacija Beograda putuje u Brisel. U dečiju kliniku u Tiršovoj sinoć oko 19 časova stiglo je 7 mališana, 2 dečaka i 5 devojčica starosti od 9 do 17 godina koji su povređeni u nesreći u Bugarskoj. Sačekale su ih juče na granici medicinske ekipe iz Niša i prevezle u Beograd. Stanje dece je stabilno, kažu u dečijoj klinici u Tiršovoj. Svi osim jednog deteta koje će imati operaciju lakta biće pušteni kući u naredna 2 dana. Zbog stresa koji su pretrpela usled nesreće, sa decom će u Tiršovoj razgovarati i tim psihologa. Deca koja su prebačena u bolnicu u Sofiji su u teškom stanju, ali nisu životno ugrožena, rekao je direktor pomenute bolnice. U COVID ambulanti u Staroj Pazovi dnevno pregledaju oko 120 pacijenata, od kojih se u proseku testira oko 90, a polovina testiranih bude pozitivna na koronavirus. Kako saznaje Radio Televizija Stara Pazova od doktorke Snežane Tabaković, direktorke Doma zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj, ohrabrujući je to što svi oboleli imaju lakšu kliničku sliku sa blažim simptomima, tako da se mali broj upućuje na rengen, a i ovi snimci uglavnom pokazuju čista pluća. Oporavak traje u proseku nedelju dana. Ostali pacijenti dolaze zbog neophodnog pregleda i testiranja zarad hospitalizacije zbog nekih drugih zdravstvenih problema. Na mesečnom nivou se po jedan pacijent sa COVID-19 upućuje u bolnicu i to su uglavnom hronični bolesnici čije se stanje pogoršalo zbog njihove osnovne bolesti. COVID ambulanta u Staroj Pazovi radi u 2 smene radnim danima od 7 do 20 časova, a subotom do 13:30 časova. Prema najavama iz EPS-a u sredu 17. avgusta od 8 do 12 časova bez struje će ostati potrošači u Novoj Pazovi u ulici Kralja Petra od brojeva 23 i 97 i od brojeva 32 i 80 zgrade Prezident, takođe u ulici Kralja Petra. Vreme sutra pretežno sunčano i toplo. Najniža temperatura do 21, najviša dnevna od 31 do 34 stepena. Prema najavama meteorologa, tek od petka stiže osveženje. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji.